Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Premijerka Ana Brnabić istakla je danas na Kopaonik Biznis Forumu da je najveći zadatak vlade Srbije da transformiše ekonomiju tako da bude zasnovana na inovacijama i znanju kako bi Srbija mogla da dostigne razvijenije zemlje Evrope. Ona je na plenarnoj sesiji na temu makroekonomske osnove za snažan rast istakla da je Srbija danas u mnogo boljoj situaciji nego pre 10 godina i da je nakon teških mera fiskalne konsolidacije postignuta makroekonomska stabilnost. Na obuku rezervnog sastava ove godine će biti pozvano 600 ljudi koji nisu služili vojni rok ili su služili civilno, bez oružja, kaže ministar odbrane Aleksandar Vulin za RTS. Ističe da se i on dobrovoljno javio i da će biti jedan od rezervista koji će proći 15 dana obuke. Počela je obuka za rezerviste Vojske Srbije, a ta vojna obaveza važiće za muškarce do 65 godine. Ova obuka je pre svega bitna zbog pružanja pomoći tokom elementarnih nepogoda, izjavio je vojno-politički komentator politike Miroslav Lazanski. U opštini Stara Pazova novčanu socijalnu pomoć prima preko 1000 lica. Pravo na ovu vrstu socijalne zaštite ima pojedinac ili porodica koja nema prihod ili su im prihodi od imovine ili drugih izvora manji od iznosa novčane socijalne pomoći. Manje od 2% od ukupnog broja stanovnika u opštini Stara Pazova prima novčanu socijalnu pomoć čiji se iznos kreće od 8 do 30 hiljada dinara. Čak 60% od ukupnog broja korisnika kojih je nešto više od 1000 radno su sposobni. Iznosi novčane socijalne pomoći usklađuju se sa Zakonom o socijalnoj zaštiti 2 puta godišnje, 1. aprila i 1. novembra. U odnosu na 2017. godinu, kada ih je bilo više od 2000, broj korisnika je prepolovljen. Pozorišna predstava rađena povodom obeležavanja 100-godišnjice od završetka Velikog rata srpske heroine amaterskog pozorišta Pepo Krsto i Surdoka biće odigrana sutra u sali biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi sa početkom u 19 časova. Sa ovom predstavom oni su prošle godine otišli na Krf gde su predstavljali Srbiju i opštinu Stara Pazova. Scenario i režiju potpisuje Dušan Radojčić. Sinoć je u Staroj Pazovi odigrana utakmica 6. kola mini lige play-offa Super lige Srbije za odbojkaše. Gostujuća Crvena zvezda savladala je Jedinstvo sa 3-0 u setovima. Odbojkašice Jedinstva na još jednom teškom gostovanju ostvarile su pobedu u 6. kolu mini lige play-offa Super lige Srbije. One su sa 3-0 u setovima savladale ekipu Tente iz Obrenovca samo 3 dana nakon odigrane utakmice u Lajkovcu. Još jednom su odbojkašice Jedinstva pokazale da imaju kvalitet i sa 25-22, 25-23 i 25-15 u setovima zadržale lidersku poziciju na tabeli. Košarkaši Dunava vezali su i 3. uzastopnu pobedu. Ovog puta u Staroj Pazovi savladali su ekipu Mladosti iz Zemuna sa rezultatom 79:73. Utakmica je odigrana u okviru 24. kola Košarkaške lige Srbije, a nakon ove utakmice Dunav je trenutno na 8. mestu na tabeli, dok je Mladost na 9. mestu. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove pobedile su sinoć ekipu Voždovca u Beogradu rezultatom 20:35. Ovo je 8. pobjeda ekipe ženskog rukometnog kluba Mladosti i nalaze se na 5. mestu rukometne Super lige Srbije za žene. Sutra umereno do potpuno oblačno, svežije i mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 0 do 9, a najviša od 12 do 17 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.